Neposredni povod za ovu tužbu jeste dešavanje iz novembra prošle godine, kada je dvjema članicama Pravde za Davida od strane policijskih službenika naređeno da se udalje sa Trga Krajine, samo iz razloga što su prepoznate kao aktivistkinje ove neformalne grupe, ističu iz Pravde za Davida. Povod današnjeg pripremnog ročišta je slučaj diskriminacije koji je proveden nadamnom Sofijom 30. novembra 2019. godine na Trgu Krajine kod Krivog sata. Međutim, mi ćemo danas priložiti još dokaza koji idu u prilog činjenici da je to djelo diskriminacije koje je u kontinuitetu. Znači, snimci koji dokazuju da je grupa Pravda za Davida i svi njeni pripadnici označena kao neko ko je nepoželjan na Trgu Krajine ili bilo gdje u gradu ako se pojave više od tri osobe iz grupe Pravda za Davida. Da se prestane sa diskriminacijom grupe Pravda za Davida od policije i da možemo normalno i slobodno živjeti. Pravobranilaštvo Republike Srpske traži da sud tužbu odbaci kao neosnovanu. Nakon ročišta, advokat Pravde za Davida Jovana Kisin rekla je da je djelimično provedeno pripremno ročište, jer je bilo diskriminacije i nakon podnošenja tužbe. Danas su u postupku Sofija i Aleksandra i to je prvi postupak, odnosno proces koji smo pokrenuli protiv Republike Srpske u cilju prestanka i naknade štete zbog učinjene diskriminacije u smislu povrede ravnopravnosti građana i zabrane slobode kretanja i boravka u Banja Luci na javnim površinama. Kisin je navela da su sudu dostavili još 8 video snimaka koji se moraju pregledati, pa je nastavak pripremnog ročišta zakazan za 7. oktobar ove godine. Vranješeva i Grmuša su na ročište došle uz pratnju aktivista koji su ih podržali i nije bilo incidenata.